Obredom sečenja slavskog kolača počelo je obeležavanje hramovne slave mesta Stara Pazova i njenog zaštitnika, Svetog Ilije Gromovnika, koja je pre 5 godina prerasla u trodnevnu manifestaciju Dani opštine Stara Pazova. Obred je služio arhijerejski namesnik pazovački Zoran Jović uz sasluženje sveštenstva namesništva pazovačkog Srpske pravoslavne crkve. U svom obraćanju predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović je svim sugrađanima čestitao slavu i dane opštine, zahvalivši se gostima koji su svojim prisustvom uveličali proslavu. U svoje ime, u ime opštine Stara Pazova, želim građanima naše opštine da čestitam slavu Svetog Iliju, proroka Svetog Iliju, gostima da se zahvalim zaista što ste u ovako velikom broju došli da nas ispoštujete, da obeležimo ovaj dan, praznik naše opštine, i da slavimo još mnogo godina i da se viđamo. Želim da se prijatno osjećate, uživate u večerašnjoj večeri i živela Srbija! Među brojnim gostima iz društveno-političkog i kulturnog života bili su i predstavnici bratskih i prijateljskih opština sa Kosova i Metohije, iz Republike Srpske, Slovačke i Poljske, odnosno iz gradova sa kojima ima Stara Pazova dugogodišnju saradnju. Čestitajući predsjedniku Radinoviću dane opštine, gosti su izrazili zadovoljstvo zbog saradnje koja će u budućnosti biti još bolja. Želili bismo da produbimo ovu saradnju. Ostvarili smo je prije par mjeseci na jednoj manifestaciji u opštini Milić, kada je jedan vaš privatni preduzetnik otvorio fabriku. Mi bismo željeli da ova saradnja bude u svakom smislu u mnogo značajnijem nivou nego što je do sada, kako u kulturnom, tako i drugim manifestacijama. Stvarno bi se zahvalio domaćinima na pozivu i iskoristio bi priliku da im čestitam slavu Svetog Iliju i da kažem da ta bratska opština je stvarno bratska, onako kako braća i treba da funkcionišu, da se pomažu u svim aspektima, i kad nastupe problemi i lepe stvari, brat za brata je tu. A to je stvarno definitivno i predsjednik opštine Đorđe Radinović i cela opština i svi ljudi u Staroj Pazovi. Dani opštine Stara Pazova su uvršteni u 11 opštinskih manifestacija od posebnog značaja.